Nemanja Majdov, srpski džudaš, vrhunski sportaš, je na olimpijskim igrama učinio nešto što mu ovaj svijet danas, u vremenu u kojem živimo, nije htio prostiti. Čovjek je došao i učinio je znak križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Učinio je znak križa na sebi prije svog meča, prije natjecanja i Međunarodni odbor Judo federacije radi toga jer je na olimpijskim igrama se prekrižio. 5 mjeseci je suspendiran od svih natjecanja i zabranjen mu je nastup. Nemanja je bio fantastičan u odgovoru, rekao je da mu je Krist sve, da je Isus Krist njegov Bog, da Kristu duguje sve svoje pobjede, svoj život i da ga se nikada neće odreći. Svaka čast za susjede, svaka čast za ovog srpskog borca, svaka čast za čovjeka koji je spreman preuzeti bilo koje posljedice radije nego li izdati Krista. I ovo je sjajno da u ovom vremenu bljutavila, u vremenu ništavila, u vremenu obmana, u vremenu lažova, u vremenu oni koji bi za stolicu prodali vlastitu mater, u vremenu strašljivaca, u vremenu igrača na 3 stolice i više, imamo ljude poput ovog srpskog sportaša koji su spremni trpjeti radi imena Isusova. Ne znam zna li Nemanja, ali pretpostavljam da zna čim je tako izašao i čim je toliko hrabar i toliko siguran. Velika mu je plaća na nebu, kao i svima onima koji radije ljube Boga, radije ljube Krista nego li ovaj svijet. Kao i svima onima koji su radije uz istinu nego uz laž, ma koliko ta laž im donijela bogatstva, karijere i sve u ovom svijetu koji ne piše mu se dobro ako se ne obrati i ne povjeruju Krista. Još jednom, palac gore Nemanja, svaka ti čast, pozdrav od jednog saborskog zastupnika iz Hrvatske i dao Bog dragi i u Hrvatskoj i u Srbiji i u svim zemljama cijele Europe odvažnih sportaša, odvažnih ljudi poput tebe. Bog dragi te blagoslovio.